U Trebinju uskoro počinje da radi Centar za bogosloviju i filosofiju. Rad centra podržat će eparhija Zahumsko-Hercegovačka i Primorska, koja je danas obilježila krsnu slavu Svetog Ignjatija Bogonosca. Vladika Grigorije poručio je da će eparhija za božićne praznike finansijski pomoći najugroženije porodice u parohijama koje pripadaju ovoj eparhiji. Centar za bogosloviju i filosofiju biće povezan sa Univerzitetom u Istočnom Sarajevu, a vodit će ga profesor dr. Vladan Perišić. U radu centra učestvovaće, najavio je vladika Grigorije, još trojica eminentnih doktora nauka iz Hercegovine, među kojima Bogoljub Čijaković. Centar bi trebalo da počne da radi 1. februara. Ideja je da se bavimo prevodima, organizovanjem raznih naučnih skupova, dovođenjem izvanrednih profesora i nekim ljetnim školama. Vladika Grigorije najavio je i pomoć eparhije pravoslavnim hrišćanima u Siriji. Vladika je poručio da će eparhija pomoći i najugroženijim porodicama u Hercegovini. To je jedna ideja da u svakoj parohiji makar 2 ili 3 porodice dobiju jednu sumu novca sa kojom mogu da radosno proslave Božića i nešto ako Bog da im ostane. Vjerujući narod Hercegovine sa radošću pozdravlja ovakvu odluku. To je mnogo dobro i mnogo humano i to mnogo znači za te koji nemaju sredstava za život. Hvala Bogu, uvijek smo tu da pomažemo jednim drugima koliko možemo. Svetu arhijerejsku liturgiju povodom krsne slave eparhije služili su u Petropavlovom manastiru vladika Grigorije i umirovljeni vladika Atanasije sa sveštenstvom eparhije.